Britanska ambasada u Bosni i Hercegovini i Britanski filmski institut i ove godine kroz rad sa Sarajevo Film Festivalom podržavaju rad mladih i kreativnih bosansko-hercegovačkih talenata koji svoju budućnost vide u kinematografiji. I sjajno je zaista sve ove godine postojanja SFF-a biti svjedokom kako iz godine u godinu to postaje sve veći i jači projekat. I kao što sam rekao, Ujedinjeno kraljevstvo, Britanska ambasada, Britanski savjet su zaista tu u svaki taj korak koji SFF napravi, a u sve to mi zaista putem našeg rada i putem različitih projekata u koje smo uključeni širom zemlje pokušavamo i otkrivamo nove talente u polju kreativne industrije i pokušavamo tu napraviti poveznice između naše dvije zemlje i jednostavno naći načina kako da produbimo saradnju u polju, da li je to vezano za film ili koprodukciju, a sve to kako bi Bosna i Hercegovina zauzela mjesto u srcu evropske kulture gdje i pripada. Ovogodišnji filmski festival otvorio je mogućnost za saradnju među glumcima i režiserima, kreiranje novih strategija finansiranja i razmjeni kreativnih resursa sa Ujedinjenim kraljevstvom kako bi se dodatno učvrstili uzajamni odnosi, ali i promovisala kultura kinematografije. Jako mi je drago što smo baš ove godine dio Sarajevo Film Festivala, jer imamo 9 produkcija iz Ujedinjenog kraljevstva i preko 20 profesionalaca koji su dio ovogodišnjeg filmskog festivala. Već imam određene informacije. Delegacija je jako zadovoljna sa kontaktima koje su ostvarili kako sa ljudima iz ove zemlje, tako i sa drugim predstavnicima iz drugih zemalja jugoistočne Evrope i nadam se da će se ta saradnja dalje produbiti. Mladi bosansko-hercegovački kreativci i ove godine imaju mogućnost da uče više o filmskoj industriji, razmjenjuju znanje i kreiraju nove odnose sa prijateljima i kolegama iz Velike Britanije. Velika Britanija je lider u kreativnim industrijama u svijetu i sasvim sigurno je da i u Bosni i Hercegovini svi profesionalci u tom polju imaju šta naučiti od svojih kolega i saradnika iz Velike Britanije i sasvim sam sigurna da to će uroditi plodom i u budućnosti. Svečana manifestacija obilježavanja 30-godišnje saradnje filmske industrije Velike Britanije i Sarajevo Film Festivala upriličena u rezidenciji britanskog ambasadora Rileyja, a iz Ujedinjenog kraljevstva se nadaju da će ovogodišnje partnerstvo otvoriti vrata za saradnju i u drugim poljima između ove dvije države.